Porodice u Srbiji u prosjeku imaju manje od dvoje dece, preciznije 1,58 pokazuju podaci Republičkog zavoda za statistiku. Jedno dete ima 51,8% porodice, dvoje dece 40,1%, troje 6,7%, a četvoro i više 1,4% porodica. Rani rast i razvoj dece i podsticajno roditeljstvo je nešto što treba da prepozna svaka lokalna samouprava i poveže zdravstvene, socijalne i obrazovne ustanove. Porodica je osnovna ćelija društva i ta porodica mora biti osnažena, a lokalna samouprava to mora da prepozna i da pruži ruku podrške, da poveže sve činioce na lokalu i da iznađe sredstva za kreiranje aktivnih politika. U Ministarstvu za brigu o porodici i demografiju kažu da je neophodno porodicu vratiti na mesto koje joj pripada u društvu i dodaju da su predložili niz mera i predloga zakonskih rešenja kako bi se unapredila i očuvala porodica i porodične vrednosti. Izmenjen je zakon o finansijskoj podršci porodici. Roditeljski dodatak je povećan 3 puta, obezbeđene su jednokratne novčane pomoći za drugo i treće dete, a uvedeno je novo pravo kroz materijalnu podršku majci u iznosu do 20.000 evra za kupovinu prve nekretnine. To su svakako veoma, veoma važne mere koje su već rezultirale, donose rezultate i mi smo ponosni da je Srbija danas bogatija za 504 bebe rođene u prva 3 meseca ove godine, što je za 3,5% više rođene dece nego u prethodnom periodu prošle godine. U sklopu programa podsticajno roditeljstvo, koji obuhvata 60.000 porodica, u Srbiji je do sada 300 stručnih lica edukovano za pomoć roditeljima u ranom rastu i razvoju mališana. Srbija se po parametrima, kako motorni razvoj ide u ranom periodu, dakle u onim najranijim danima, govor, kretanje, ne razlikuje mnogo od regiona i Evrope po tim parametrima, ali zaostajemo u socijalnom i emotivnom podsticanju deteta i to je jedan od faktora na koji moramo obratiti pažnju i gde ćemo u budućem periodu činiti neke korake. Porodica je primarna kuća i svi smo u obavezi da radimo na tome da čuvamo prosperitet porodici i da pokušamo da je zajedničkim snagama ojačamo i osnažimo, poručuju u UNICEF-u. Posebno ukazuju na značajnu podršku roditeljima koji imaju ogromnu ulogu u ranom razvoju dece. Praktično se radi o psihosocijalnoj podršci za roditelje koji uče kako da dobijaju podršku da se brinu sami o sebi, da bi mogli da se brinu i o detetu, da bi dete moglo da ima najprosperitetniju moguću budućnost. Na konferenciji povodom Međunarodnog dana porodice učestvovali su i zdravstvene, predškolske i ustanove socijalne zaštite u Kragujevcu, koje čine integrisani sistem podrške i pomoći porodicama.